sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić danas je posjetio Rudnu Glavu gdje se vakcinisao protiv koronavirusa. Vučić je primio kinesku Sinopharm vakcinu u zdravstvenoj stanici Rudna Glava Doma zdravlja dr. Veroljub Cakić Majdanpek. Predsjednik je u oči vakcinacije poklonio cveće doktorki Aniti Repadžić koja ga dočekala u Domu zdravlja. Potom mu je izmerila pritisak. Vidimo se za 3 nedelje, rekla mu je doktorka nakon što je primio vakcinu. Jel mogu negdje drugdje da se vakcinišem, upitao je Vučić, našto su prisutni u glas rekli da bi volili da dođe ponovo. Vučić se po izlasku iz Doma zdravlja obratio javnosti, a prisutni meštani su ga dočekali sa aplauzom.